Do sada maksimalna marža u veleprodaji i maloprodaji je bila 10%, odnosno 8%, a izmjenama uredbe o maržama će biti 8%, odnosno 6%, rekao je predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Vlada Srpske će za oko mjesec dana izaći u Narodnu skupštinu sa prijedlogom budžeta kako bi već od 1. januara naredne godine imali novi budžet, dodao je premijer Radovan Višković. Tvrdi da neće biti nikakvih umanjenja i da svi mogu računati na uvećanje budžeta za 2022. godinu. Uredno izmirujemo sve svoje obaveze iz budžeta, nemamo apsolutno nikakav dug ni prema kome, ni po pitanju podsticaja, ni po pitanju subvencija, ni po pitanju socijalnih davanja, ličnih davanja, sve apsolutno redovno izmirujemo, čak smo rebalansom budžeta i neke stvari povećavali, tako da smo recimo izdvajanje za privredu, uvođenje novih tehnologija i tako dalje sa planirana 4 miliona podigli na 7 miliona. Govoreći o ekonomskoj situaciji u Republici Srpskoj u ovoj godini, Višković ističe da su uprkos svim teškoćama, posebno pandemiji virusa korona, ostvareni više nego dobri rezultati. Povećane su plate, penzije, udvostručena sredstva za samozapošljavanje demobilisanih boraca sa 5.000 na 10.000 maraka. Povećan je izvoz za 30%, odnosno uvoz za 20%, što je dobro za ekonomiju i za Republiku Srpsku. Uveli smo i demobilisane nezaposlene borce od 1. oktobra, da ono što smo i promovisali od samog početka, gdje su nas napadali, gdje nisu razumjeli našu namjeru kad smo rekli da ćemo davati one jednokratne pomoći za upravo te demobilisane nezaposlene borce koji žive uslovno rečeno teško ili imaju manja primanja za svoj život. Vlada će izdvojiti i 20 miliona maraka za investiranje u lokalne zajednice širom Srpske, a program će biti proširen i na lokalne zajednice u Federaciji Bosne i Hercegovine sa većinskim srpskim stanovništvom. Premijer Višković je naglasio da je veoma važno da taj novac ne ide u budžete lokalnih zajednica, već da vlada uplaćuje sredstva direktno izvođaču radova. Na stalne tvrdnje opozicije da je ekonomska situacija izuzetno teška i da je Srpska pred bankrotom, Višković kaže da ekonomski pokazatelji sve to demantuju.